U današnjoj emisiji razmatramo još jednu Isusovu izjavu u nizu koju je obznanio na gori blaženstva, a ona kaže sljedeće: blago krotkima jer će naslijediti zemlju. Što to znači biti krotak? Kako izgraditi osobinu krotkosti? Za to nam je potrebno Sveto pismo, zato ćemo ga po našem dobrom običaju i otvoriti. Biblija na dlanu je kanal kojeg ste upravo otvorili. Ja sam Dario Kovačević i dobrodošli. Odmah na početku da vas podsjetim na predivnu ponudu koju omogućavam svima vama uz pomoć vas, sponzora, dakle vi svi koji želite dobiti besplatni primjerak svog Svetog pisma, a u Bosni ste ili u Hrvatskoj, javite se na ovaj mail i dobit ćete besplatno svoj primjerak Svetog pisma. A mi idemo sada vidjeti što je to krotkost. Praeis je grčka riječ koja označava krotkost. Međutim, krotkost znači da je netko ljubazan i ponizan, međutim, to ima puno dublju konotaciju, što znači da je to nježnost, mekoća, ljubaznost, dakle to je ono što je krotkost. Zapravo u našem jeziku mi imamo još jednu bolju definiciju. Hrvatski jezični portal kaže krotak, koji je vrlo blag, popustljiv, stidljiv, kaže krotak kao janje. Drugim riječima, neki komentatori govore kako je krotkost zapravo suprotna od agresivnosti. Dakle, to je pitoma osoba, osoba koja ne grize, osoba koja nije čangrizava. Dakle, to je jedna osoba ugodnog karaktera i velika razlika između pitomih i divljih životinja. Dakle, krotak kao janje. I odmah meni pada na pamet neko ko je bio janje, naše janje zaklano za naše grijehe, a to je Isus Krist. On nam je najbolji primjer krotkosti. Ona sam poziva da na njega skrenemo pogled i da se naučimo od njega. Uzmite jara moj na sebe, učite se od mene jer sam krotka i ponizna srca i naći ćete spokoj dušama svojim. E, kao što vidite, Isus je bio krotak i On nas poziva, mene i tebe poziva da se naučimo od njega i da promatranjem njega apsorbiramo tu karakteristiku krotkosti. On je krotkost pokazao svojim primjerom. Gomila ljudi te noći ide hvatati Isusa kao nekog razbojnika i pronalaze ga u Getsemanskom vrtu. Mnoštvo ljudi je došlo naoružano, a Petar onako hrabro, odvažno, sjeće uho, pokušava braniti Isusa, a Isus njemu kaže sljedeće: zadijeni mač svoju korice, čašu što mi dade otac, zar da ne pijem? Čašu koju mi dao otac, zar da ne pijem? Nemoj ti biti agresivan, pusti ti to, moraš se naučiti pustiti Božjem vodstvu. To je ono što trebaš naučiti i to su trebali naučiti učenici. Još uvijek su gajili taj duh agresivnosti. A vidite, Isus je već izmolio te noći, neka bude volja tvoja. Bože, neka bude tvoja volja. I on se prepustio Božoj volji u svom životu. I ono što je Krista krasilo u svoj toj agoniji i što ga je učinilo krotkim, upravo se nalazi u ovom retku kojeg smo pročitali. Zar da ne pijem čašu koju mi je otac dao? Vi možda možete reći da je Kristovo raspeće bilo produkt Judine izdaje ili Pilata koji ga je osudio. Na križu je Isus komotno mogao reći: vidi što mi je učinio Juda, vidi što mi je učinio Pilat. Međutim, mi takve riječi, takav duh ne čujemo. Mi samo čujemo odjek njegovih riječi: čaša koju mi je otac dao, zar da je ne pijem? Evo, pit ću je. On je mogao razlučiti Božju ruku u svim ovim događajima. Bez obzira što je to učinila neprijateljska ruka, on se prepustio vodstvu svoga oca. Dok god promatramo svoj život kao priču u kojoj promatramo sve što su nam drugi učinili, napravili, bit ćemo razočarani, ljuti, frustrirani i nemirni. Juda mi je to učinio, Pilat mi je to učinio, roditelj, susjed, šef,
Dok god budemo tako promatrali na život, bit ćemo bijesni na sve oko sebe. Međutim, Isus je imao drugačiji duh. On je išao mirno kroz život. On je išao mirno i kroz neprijateljske ruke. Kad se najviše neprijateljska sila očitovala sa ovim gnjusnim činom, on je mirno i tiho molio za njih i rekao: Oče, oprosti im jer ne znaju što čine. To je vrhunac krotkosti. Vidite kako je on bio bezazlen, koliko je on ljubio čovjeka. A evo što nas sputava da činimo isto. Ovi citati su mi se posebno svidjeli, pa ću ih pročitati. Samoljublje uništava naš mir. Dok naša sebična narav živi u nama, mi smo je stalno spremni braniti od poniženja i uvreda. Ali kad smo mrtvi i kad je naš život sakriven s Kristom u Bogu, tada nećemo primati k srcu zanemarivanje i podcjenjivanje. Zatim nastavlja: za nas bi bilo daleko bolje da stradamo zbog lažnih optužbi nego da sami sebi stvaramo muku osvećujući se svojim neprijateljima. I kao što vidite, Isus kaže: učite od mene. Ja sam bio krivo optužen, ja sam bio osuđen, ubijen, ali ja sam i dalje imao ljubav spram tih ljudi. To je ono što Bog želi, da mi promijenimo taj duh, da naučimo to od Krista. I to su učenici, gledajući Isusa Krista, i primijenili u svom životu. I pogledajte tu transformaciju. Sjećate se kad su Jakov i Ivan sinovi groma, tako su bili nazvani jer su imali takvu gorljivu narav. Oni su upravo ljudima iz Samarije htjeli također uzvratiti pokazivanjem zubiju kada su ih oni otjerali i izvrijeđali. Kad to vidješe učenici Jakov i Ivan, rekoše: Gospodine, hoćeš li da zazovemo oganj s neba da ih uništi? A on se okrenu i ukori ih, rekavši: ne znate čijeg ste duha. Sin čovječi nije došao da upropasti duše, nego da ih spasi. I tako otiđuše u drugo mjesto. Vidite da su učenici tada bili još drugog duha i trebali su naučiti drugačije ponašanje, trebali su naučiti krotkost. A oni su to i naučili, i vidit ćete kasnije Ivana koji sam živi i sam propovijeda i kaže sljedeće: tko govori da je svjetlost, a mrzi na svojeg brata, još je uvijek u tami. I ja sam bio nekad u tami, Ivan kaže, i ja sam nekada bio pun mržnje i pun gorčine, i ja sam se borio gorljivo za pravdu, i ja sam se gorljivo borio za svoje ego. Međutim, Bog me naučio drugačije. Isusov primjer krotkosti je mene omekšao. Ja sam se raznježio, ja sam postao drugačiji, ja sam postao pitom. Nisam agresivan. To se desilo i Mojsiju, to se desilo mnogim biblijskim ličnostima. I to se dešava svim ljudima koji dođu u doticaj sa Isusom Kristom, zato što Isus Krist ima silu mijenjati. Duh Sveti silazi u naš život, Bog se dakle nastanjuje u nas i dolazi do transformacije. I zato trebamo Boga moliti: Bože, uđi u moj život, ja želim plod duha, dakle plod duha svetoga. A plod je duha ljubav, radost, mir, strpljivost, blagost, dobrota, vjernost i vidite krotkost, umjerenost. Protiv ovih nema zakona, kaže krotkost, to je plod duha. To je druga stvar koju trebamo učiniti, pustiti Boga u naš život. Prva stvar, gledajte Isusa i njegov primjer. Druga stvar, tražite Boga: uđi u moj život, ja te trebam Bože, ja trebam tu krotkost, ja trebam tu mirnoću, ja trebam zauzdat svoj jezik, ja trebam zauzdat svoje ruke, daj mi ti, pomozi, jer ja sam preagresivan, iz mene izlazi zlo, iz mene izlazi mržnja, otkloni to od mene. I to je ono što Bog želi učiniti u našem umu, u našem duhu, da ne budemo djeca tame, nego da budemo djeca svjetla. To je Božje čudo koje želi učiniti za tebe. A kada on to učini, onda ti Bog daje jednu garanciju. Kaže obećanje: blago krotkima jer će baštiniti zemlju. I taj izraz se direktno odnosi na Psalam 37, gdje se opisuje isti taj problem. Kaže ovako: stišaj svoj gnjev i ostavi se srdžbe. Ne žesti se da zlo ne učiniš, jer će biti satrti zlikovci.
a koji se u Jahvu uzdaju, baštinit će zemlju. Još malo i nestaće bezbožnika, mjesto ćeš njegovo tražiti, a njega više nema. Zemlju će posjedovati krotki, obilja mira oni će uživati. Kao što vidite, Bog kaže, zemlju će naslijediti krotki. A u zakonu evolucije uvijek nadvladava onaj jači. I danas se mnogi ljudi bore i agresivni su i gaze jedan po drugome da bi ostvarili komad zemlje i da bi uživali i da bi omogućili sebi egzistenciju i svojim potomcima. Oni na silu uzimaju zemlju, ali vidite, krotki, oni koji su Božja djeca, koji su oplemenjeni, koji su promijenjeni, oni će u konačnici naslijediti zemlju. I mnogi danas koji, nažalost, su zbog možda ovog rata ostali bez svoga doma, možda zbog pohlepnog šefa su ostali bez prihoda, možda su ostali bez raznih posjeda, bez raznih dobara, i to je zaista žalosno. Ali ne treba gajiti duh mržnje, ne treba gajiti duh osvete. To prepustimo Bogu. Samo znajte da u budućnosti i bit će ispravljena svaka nepravda, bit će isplaćena vam svaka plaća, bit će vam ispravljena svaka kleveta, a to prepustite Bogu. Onaj koji gaji duh ljubavi, duh milosrđa, duh krotkosti, to je znak da u njemu živi Isus Krist. I to je ono što je moja želja za svakog od nas. Da se naučimo biti krotki i da izmolimo Boga za tu mekoću srca, da umjesto psovanja, umjesto vrijeđanja, umjesto činjenja zla, da mi okrenemo ploču i mirno gledajmo put kojim nas Bog vodi i nemojmo ni njemu prigovarati i režat mu: Bože, što ti to radiš, to isto krotkost. Bože, vodi me svojim putem, neka me tvoja volja usmjeri i ja ću biti sretan. Morate znati da vas Bog vodi dobrim putem. On za vas ima dobre planove, planove koji su iznad naših misli. Zato idite hrabro sa Bogom, krotko hodite, smjerno hodite sa svojim Bogom. To je Božji nalog. Smjerno i krotko hodi sa Bogom. U Kristovom kraljevstvu egzistiraju samo oni koji su krotki, koji su promijenjenog srca i koji su dobroga srca. Takvo srce Bog želi tebi dati. Oplemenite, očistite od svih tih negativnih emocija, mržnje i onog nemira iznutra i ispunite sa ljubavlju, da svim ljudima oko sebe možeš činiti dobro i govoriti dobro. Neka nam Bog pomogne da u nama vlada drugačiji duh, duh ljubavi, jer ljubav je Božja karakteristika. I evo, neka nam Bog u tome pomogne. Mi se vidimo u sljedećem videu i želim da vas Bog obilno blagoslovi.